Treći po redu Međunarodni festival lutkarstva i videoprezentacija Lutvit Fest ušao je u finalnu fazu priprema. Ove godine takmičit će se 8 ekipa. Ekipe su iz 4 osnovne škole sa područja Bijeljine. Od prošle godine imamo ekipe iz Zaječara, Požege i Kragujevca, a od ove godine imamo ekipu iz Kotara. Prema utvrđenoj koncepciji festivala, niži razredi od 3. do 5. pripremaju lutkarsku predstavu na osnovu izabrane knjige, dok će učenici od 6. do 9. razreda biti zaduženi za osmišljavanje videoprezentacija. Međutim, ove godine Lutvid uvodi i novine koje su namenjene predškolskom uzrastu. Od ove godine mogu da kažem da imamo i jednu sekciju, tako kažem, sekciju Lutvid Festa, to je Lutvidić. To je u stvari defile lutaka koje prave djeca u predškolskim ustanovama u Bijeljini, a oni prave i videoprezentaciju slikovnica. Suština Lutvida ogleda se u povratku lutkarstva koje je prepoznato kao dragocjeno didaktičko sredstvo u obrazovnom sistemu, a sa druge strane suština videoprezentacije jeste ispravno usmjeravanje učenika da koriste internet i njegove pogodnosti. Lutkarstvo je najstariji umjetnički izražaj, jedan od najstarijih, možda i najstariji, koji je bio zanemaren, bar na ovim našim prostorima. I onda smo mi imali za cilj da oživimo. I da oživimo upotrebu lutke u nastavi, da je koristimo kao nastavno sredstvo, koje je izuzetno, jer djeca vole lutku, djeca su oduševljena i mnogo efikasnije je kad se lutka pojavi kao nastavno sredstvo da djeca usvoje to gradivo nego obično kada nastavnik ili učitelj govori. Da bismo ih odvojili od lutanja po internetu, mi smo osmislili to da oni rade videoprezentaciju knjige, odnosno da pročitaju knjigu. Međunarodni festival Lutvid počinje zvanično 10. aprila, a za one koji propuste takmičarski program, svaki dan imaju priliku da pogledaju kolekciju lutaka sa prošlih takmičenja, koju ljubomorno čuva Bijeljinska biblioteka Filip Višnjić, koja je po tome jedinstvena u Srpskoj. Do sad su deponovali ukupno 42 lutke, koje su plod mašte i ruku dosadašnjih učesnika.